Visoki sudski tužilački savjet Bosne i Hercegovine imenovao je Mahmuta Švraku za glavnog tužioca tužilaštva Republike Srpske. A pravosuđe BiH potresa afera prisluškivanih razgovora glavne tužiteljke BiH Gordane Tadić i potpredsjednice Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Ružice Jukić i navodnog falsifikovanja dokumenata SIPE. Sinoć uhapšeni novinar Josip Šimić Đinđić nakon ispitivanja u SIPI predat je Sarajevskom kantonalnom tužilaštvu. Jukićeva i danas tvrdi da transkripti prisluškivanih razgovora nisu falsifikovani. Novinar Josip Šimić Đinđić, kako otkriva njegov advokat, danas je tužilaštvu BiH trebalo da saopšti imena osoba i izvore spornih dokumenata. No, preduhitrili su ga. Noć i dan proveo je u SIPI. Predat je u nadležnost kantonalnog tužilaštva koje je otvorilo istragu o samo jednom dokumentu iz cijelog spisa koji se nalazi u BiH tužilaštvu. Ono što je bitno napomenuti jeste da predmet istrage ovog tužilaštva je samo sporni dokument SIPE koji je predat tužilaštvu BiH. Otkud istraga u kantonalnom tužilaštvu, kada je sporni SIPIN dokument za koji su ranije i SIPA i ministar bezbjednosti Dragan Mektić tvrdili da je falsifikovan, predat tužilaštvu BiH, pita Šimićev advokat. Josip Šimić, on je predao i taj dokument zajedno sa presretnutim razgovorima i dao je da se sve to provjeri. Kantonalno tužilaštvo je upalo, da kažem tako, u predmet državnog tužilaštva. Zbog, kako kaže, nenadležnosti, ali prije svega sumnje u pristrasnost glavne tužiteljke Dalide Burzić, tražit će odbrana Josipa Šimića izuzeće kantonalnog tužilaštva. Podsjeća Šimićev advokat da je on ranije protiv Burzićeve podnio više krivičnih prijava, između ostalog i zbog zloupotrebe službenog položaja. Izuzeće predmeta od kantonalnog tužilaštva potvrđeno nam je već zatražilo tužilaštvo BiH, koje je, čim je spisao Šimića zaprimilo, otvorilo istragu, ali ne samo o navodnom falsifikovanju dokumenta, već i o upadu u službeni mail prepisku Ružice Jukić i o prisluškivanju njenih razgovora sa Gordanom Tadić. Jukićeva dosljedna, više od toga da li je ili ne SIPIN dokument falsifikovan, interesuje je ko je, ako nije SIPA, kako se prethodnih dana izjasnila, vršio izvjesne nezakonite radnje, jer i telefonski razgovori i službena pošta su, ponavlja, autentični. Taj prvi dokument gdje kaže da nas prati i prisluškuje Perca. Taj dokument, ako je on falsificiran, nije falsificiran ovaj drugi gdje se istražuje prisluškivanje koje je očito autentično. Jukićeva otkriva i da je informisana kako je ona meta dodatnog, novog, nezakonitog prisluškivanja. I dok policijsko-pravosudni haos traje, ministar bezbjednosti Dragan Mektić danas ćuti. Očekivana i pomalo već uobičajena reakcija izostala je, iako nam je u njegovom kabinetu potvrđeno da je interesovanje novinara bilo impozantno nakon istupa Jukićeve i sjednice VSTS-a koje je njenu informaciju primilo k znanju. Reagovao je, međutim, predsjednik SDS-a Vukota Govedarca. Draganu Mektiću kaže puna podrška i SDS-a i stranaka okupljenih oko SDS-a. Dajemo podršku da nastavi da se bori protiv ovog pravosudno-političkog zla koji u svojim kandžama drži građane Republike Srpske, a da ne kažem i ostalih entiteta. Saga o transkriptima prisluškivanih razgovora vodećih pravosudnih ličnosti o upadima u službenu poštu, navodno falsifikovanim dokumentima, začinjena je svojevrsnom borbom dva tužilaštva za primat nad predmetom Šimić. Za to vrijeme novinar je u pritvoru, a htio je, kaže njegov advokat, samo da bude savjestan građanin.